Poštovani gledalci televizije Subotica, sportski pozdrav iz hale u Dudovoj šumi, gde upravo počinje utakmica Košarkaške lige Srbije između domaćeg Spartaka i Valjevskog Metalca. Gosti u crveno-beloj opremi, prvi sa loptom, Metalac iz Valjeva. Ovaj meč počinje sa sledećih pet, Dragomir Marojević, broj 12. Videli ste kako je centar Metalca malo čas poentirao sa distance, Gazibegović na drugoj strani. Sa brojem 8 u ekipi Metalca, Đukan Đukanović, kapiten, igra na poziciji playmakera. Broj 4, Jovan Stamenić, koji upravo napravio ličnu grešku. Broj 10, iskusni Bojan Krstović. Broj 11, Aleksandar Vasić. To je postava Metalca. Što se tiče Spartaka, prvih 5, Miloš Nikolić, kapitan, sa brojem 7, Barna 88, evo ga sa loptom. Vrlo lepo proigrava Sladoja. Nemanja Sladoja nosi broj 22. Vanja Gazibegović 23, pomenuh ga malo čas. I to je i Karadžić, Vuk Karadžić sa brojem 99. To je prvih 5 što se tiče Spartaka. Napad Metalca nije prošao. Prilika da Spartak trči kontru. Evo Karadžića iz ugla, lepo otvara Karadžić ovu utakmicu. Trojkom, 5-20 za Spartak. Sudija ovog meča Siniša Prpa. Samo da ispratimo ovaj duel, Sladoje i Dragomir Marojević, lična greška centra Spartaka. Duško Sendlar i Nikola Svrhota. To su sudije, trener Spartaka, naravno, Dragoljub Vidačić, Metalca, Mihajlo Poček. Biće slobodnih bacanja za Dragomira Marojevića. Prvo nije iskoristio. Pred sam početak ove utakmice, predstavnik košarkaškog kluba Spartak uručio je Kojović, je izveo loptu, ona je sada kod Nikolića. Da vidimo šta su pripremili domaći, nije ih išlo u napadu u poslednjih nekoliko minuta, nije bilo pravih rešenja. A nije ni ovo definitivno, Đukanović je presekao dodavanje Sladoja, ide do kraja, jako lepo. 9-15. Lep prodor Saše Gazibegovića i pojen uz prekršaj. Čini mi se da je faul napravio Đorđe Kaplanović. Sve u svemu, Saša Gazibegović će na liniju za slobodno bacanje. Tako je, Kaplanović je prva lična. Dobar potez Saše Gazibegovića, koji je malo vratio Spartak u igru. 12-15 u ovom trenutku. Vasović, lepo dodavanje. Mladen Pavlović ostavlja za Đorđa Kaplanovića, koji zakucava. I Metalac stiže do 17. poena, 2:47 do kraja prve četvrtine. Očigledno da na ovoj utakmici stvari ne funkcionišu kada u pitanju odbrana u reketu ekipi Spartaka. Odatle Metalac postiže veliki broj poena. Bila ona jedna trojka i jedan sa posta, ali čini mi se ostalo iz kontri, laki poeni iz reketa. Sada nije, Slado je očekivao ovo dodavanje Hristova, onda kontra, Kaplanović fauliran, Kojović lična greška, zbiće slobodnih bacanja za Kaplanovića. Jedna i druga ekipa iskoristile su bonus, priprema novu izmenu. Trener Spartaka Dragoljub Vidačić šalje na teren Lučića, Nikola Lučića umesto Saše Gazibegovića. Ostaje ovo na prvom obruču i ostaje 12-17.
Ispostavilo se na kraju dobar faul Spartaka, koji ima priliku ponovo da svede za ostatak na 3 ili možda 2 poena. Nikolić, čeka se Hristov, ide lopta za Sladoja. Hristov, još 5 sekundi za napad Spartaka, iz driblinga Hristov za 3. Sladoje na ofanzivnom skoku, beži mu lopta. Hristov i dalje nije u svom ritmu, naravno, i nije to sigurno onaj igrač koji je bio pre povrede, odnosno nije u takvoj formi, niti je logično očekivati da bude, ali treba svakako sačekati Nikolu Hristova, pa čak i na ovoj utakmici verujemo da će, kako vreme bude odmicalo, pronaći ritam. Bek Spartaka pre te povrede bio je zaista jedan od najboljih u ekipi, prvi strelac i igrač koji je u visokom procentu pogađao za 2 i za 3 poena. Istekao ovaj napad Metalca, nije se najbolje snašao Đorđe Kaplanović. Minut 31 do kraja prve četvrtine. Nikolić. I dalje Nikolić, dobro je Kaplanović zatvorio. Kojović do kraja, vrlo lepo. Evo poena konačno za Kojovića. 14-17. Đukanović. Lično Lučića u borbi za poziciju tamo sa Kaplanovićem. Nepotrebno, s obzirom na to da je ekipa Spartaka iskoristila bonus, pa će biti slobodnih bacanja za Kaplanovića i nova prilika za lake poene. Precizan Kaplanović, prvi put plus 4 je za Metalac. Drugi put nije pogodio. 14-18 ostaje. Jedan od poslednjih napada Spartaka u prvoj deonici. Nikolić. Nije uspeo Lučić tamo tim kretnjama iza blokova, Nikolić lepo završava. Nikolić postiže za Spartak. 16-18. 16-18, Đukanović. Ponovo prekršaj u borbi za poziciju i ponovo u duelu sa Kaplanovićem. Previše oštro ovoga puta, čini mi se. Nemanja Sladoje. Upravo tako, njegova treća lična greška. Problem za ekipu Spartaka kada su centri u pitanju, brzo je ušao u problem sa ličnim greškama i Gazibegović. Evo sada i Nemanja Sladoje. A nova prilika za Kaplanovića da stigne do lakih poena. Sada je bio precizniji nego prvi put. I još jednom je pogodio Kaplanović. 16-20. Lučić igraju pressing košarkaši Metalca. Lepo su to rešili domaći. Hristov za 3. Ide, evo je. To je ono što se i očekuje od Nikole Hristova. 19-20. Vasović. Vasić, izvinjavam se. Ide do kraja, Aleksandar Vasić i pogađa. Nikolić, kraj prve četvrtine. Nakon uvodnih 10 minuta, 19-22 vode gosti iz Valjeva. Početak je druge deonice utakmice 24. kola Košarkaške lige Srbije. Poslednji taj meč pred play-off.
Spartak je završila sezonu u donjem domu. Ali daleko od toga da ne žele plavo-bele da se oproste pobedom od svoje publike kada je u pitanju ova sezona. Hristov lepo, dobro sarađuju. Hristov i Slado je, zatim i Lučić koji je našao sebi poziciju, pogodio, imaće dodatno slobodno bacanje. Lepo mu je spustio tu loptu Slado je, dobra akcija domaćih i prilika za izjednačenje. -22. Đukanović. Krstović. Ostavio je lepo Krstović za Kaplanovića koji poentira. 22-24. Praktično slično su sada košarkaši Metalca uzvratili Spartaku. Kojović iz driblinga vrlo lepo za 3. 25-24 sada vodi Spartak. 25-24. Vasić. Krstović. Čeka blok Kaplanovića. Sam je Vasić za 3. Nema nove trojke za Valjevčane. Hvata Barna, Kojović, Hristov. Lična greška Vasića. Gosti su već napravili 3 prekršaja u drugoj deonici. Na drugoj strani košarkaši Spartaka ni jedan. Nije proteklo, jedva da je proteklo nešto više od minut. Barna, Kojović, Lučić za 3. Nema pogotka, ali hvata borbeni Kojović. Nagazio ipak out liniju, šteta. Biće posad za Metalac. Đukanović, čeka se Krstović, evo ga. Ponovo ista kombinacija, pa Kaplanović hvata, ofanzivni skok i zakucava. Kaplanović postiže za Metalac. Izuzetno lako pronalaze rešenja centri Metalca. U reketu definitivno dominiraju Barna. Ide do kraja Barna, biva fauliran. Gosti su iskoristili bonus. Nova izmena u Spartaku, izlazi Sladoje Gazibegović u igri. Barna na liniji za slobodna bacanja. Ima priliku da izjednači. Prvu nije iskoristio, imaće još jednu. Miniserija Spartaka, odmah je reagovao trener gostiju. Đukan Đukanović, Krstović, Vasić, Đukanović za 2 kratko, ali hvata svoj promašaj Đukanović i onda efektivno zakucavanje Đorđa Kaplanovića, više atraktivno. 38-34. Nikolić. I dalje, lopta kod kapitena Spartaka. Lučić za 3. Ide trojka Nikole Lučića. 41-34. Vasić. Čeka se Krstović, evo ga sa loptom. Ostavlja Krstović na stranu. Pa Vasić želi 1 na 1 protiv Barne i pogađa. Malo na snagu, ali sve u svemu korisno za njegov tim. 41-36. Barna. Lučić.
Gazibegović, Saša Gazibegović, 1-1, ništa od toga, hvata Đukan Đukanović i vuče kontru svoje ekipe. Krstović je sam, ide trojka, od uvek Krstović. Dobar trojkaš. 1-38. 41-38. Nikolić pa Barna. Gazibegović sam. Greška u koracima, kasno spušta loptu Saša Gazibegović i izlazi iz igre. Slab doprinos Gazibegovića za ovo vreme, koliko je proveo na parketu. Sve u svemu, odlazi na klupu, umesto njega u igri je Vanja Gazibegović sa tri lične greške na minut 50 do kraja druge deonice. Vasić. Ide lopta pod koš, pa iz drugog plana Krstović podiže ovo lepo na tablu. Lep potez Krstovića. Došao iz drugog plana, dobio pravovremeni pas i evo Metalca na samo pola koša za ostatka. Nikolić pokušava trojkom, ništa od toga. Lučić ofanzivni skok. Aktivan je Nikola Lučić na ofanzivnom skoku i 43-40. Jedan od sigurnijih u ekipi Spartaka u ovom prvom poluvremenu. Ponovo dobra saradnja visokih igrača i bekova. Pravovremeni pas. Videli ste protočavanje kroz sredinu Đukana Đukanovića. Pogodak priznat i dodatno slobodno bacanje za igrača Metalca. A dobru asistenciju poslao je Đorđe Kaplanović. Izmenom Spartaku izašao je Filip Barna, Kojović umesto njega u igri. 43-42 i prilika za Đukanovića da izjednači. Nikolić. Do kraja Nikolić, lepo, ali ni on nije pogodio zicer kao je maločas Karadžić. Nije imao sreće u ovoj situaciji playmaker Spartaka. Nema ni trojke za goste, hvata Lučić. Nije pogodio Jovan Staminić. Nikolić. Karadžić. Vanja Gazibegović. Može da igra protiv Kaplanovića. Lučić. Nema trojke. Ko će do lopte? Na kraju Đukan Đukanović u kontri. Šta kažu sudije? Namerna lična ili ne? Ne znam, ali je četvrta u svakom slučaju Kojoviću. Slobodna bacanja za Đukana Đukanovića. 19 sekundi do kraja prvog poluvremena. Spartak je vodio u dobrom delu ove druge deonice, ali evo pred sami kraj. Metalac ponovo ima prednost. Precizan Đukan Đukanović oba puta. Izmena u Spartaku, ulazi Sladoje umesto Lučića. Nikolić. Karadžić. Gazibegović. Lepo za Sladoja. Fino su ovo odigrali visoki košarkaši Spartaka. Izjednačenje i 1 sekund i 7 stotinki do kraja četvrtine, toliko je ostalo košarkašima Metalca da pokušaju da upute šut i to će morati da urade bukvalno sa jednim driblingom. Da vidimo kome ide lopta. Loptu izvodi Vasović, Aleksandar Vasić, izvinjavam se.
probao je preko čitavog igrališta Kaplanović. Ode to visoko preko konstrukcije. Posle 20 minuta 45-45. Početak je treće deonice utakmice 24. kola Košarkaške lige Srbije između Spartaka i Valjevskog Metalca. Posle prvih 20 minuta 45-45. Vasić izvodi loptu za goste koji počinju nastavku sastavu Đukan Đukanović sa brojem 8, broj 4 kod gostiju Jovan Stamenić, broj 11 Aleksandar Vasić, broj 10 Bojan Krstović, 21 Đorđe Kaplanović koji igra za sada odličan meč kao i Đukan Đukanović. Što se tiče Spartaka, prvih 5 Miloš Nikolić, Vuk Karadžić, Nikolić 7, Karadžić 99, 23 Vanja Gazibegović, 22 Nemanja Sladoje, broj 88 Filip Barna. Vasić izvodi loptu, evo ga Đukan Đukanović. Krstović odmah lepo za Kaplanovića koji biva fauliran, bit će slobodni bacanje odmah na startu četvrtine za goste iz Valjeva. Što se tiče statistike u prvih 20 minuta, najbolji u ekipi iz Valjeva Đukan Đukanović sa 11 poena za nekih 20 minuta koliko je bio u igri. Odličan je bio i kod gostiju Kaplanović, koji je takođe ubacio 11 poena, evo sada i 12. njegovog. Dobar učinak još Maroje, Dragomira Maroja sa 7 poena. Šesti ubacio Bojan Krstović. 45-47 vode gosti što se tiče učinka košarkaša Spartaka. Karadžić svakako jedan od boljih, da ispratimo samo ovaj kontranapad gostiju. Odlična rampa Miloša Nikolića, sjajno je skinuo ovo sa ruke Aleksandra Vasića. Dakle, Nikolić je ubacio 4 poena, bolje od ostalih Vuk Karadžić sa 10 u ekipi Spartaka, 9 je ubacio Nikola Lučić, 8 Lazar Kojović. Vasić, izlazni pas lepo, tamo pokušaj za 3 poena Stamenića, nije to prošlo, ali ofanzivni skok za goste. Đukan Đukanović za 2, kratko, trebalo je i šutirati preko visokog Sladoja. Barna je na drugoj strani. Spetljao se Barna. Na kraju lopta za Kaplanovića, pa Krstović. Do kraja Krstović, zanimljivo, ali nije prošlo to rešenje. Nikolić je već na drugoj strani. I dalje lopta kod Miloša Nikolića, kapitena Spartaka. Do kraja Nikolić na drugi obruč, jako lepo. 47-47. Videli ste ovo rešenje Nikolića maločas. A onda Vasić, vrlo lepo. Aleksandar Vasić. Ponovo vode košarkaši Metalca. Nikolić. Ništa od kretnje Karadžića. Nikolić za 3, neprecizno. Ofanzivni skok Gazibegović. Odlučuje trener Spartaka Dragoljub Vidačić da započne ovu treću deonicu sa dva visoka igrača, sa dva centra praktično. Vidjet ćemo kako će se ta taktika isplatiti u nastavku. Krstović odlazi na kontra stranu od bloka Kaplanovića. Uručenje Kaplanovića za Krstovića i dalje Krstović sada za 2, neprecizno. Hvata Sladoje, Karadžić je na druge strani. Lična greška Vasića. Druga lična greška broj 11, Aleksandar Vasić iz ekipe Metalca. Vasiću je to druga lična greška. Sladoje. Nikolić.
Slado je lepo za Gazibegovića, ovo je za dva, izlazi lopta iz obruča, hvata je Kaplanović. Đukanović odmah za Krstovića, lepo ide lopta u ovom napadu gostiju. Školski odrađena kontra i na kraju je to krunisao poenima Đukanović, koji je i najbolji pojedinac u dosadašnjem toku susreta. Đukan Đukanović. Karadžić. Barna. Pa na kraju poeni. Sladoja, čini mi se. Nakon ofanzivnog skoka. 51-52 vode gosti. Krstović. I dalje Bojan Krstović. Slabo je ovo dodavanje. Nikolić biva fauliran možda. Karadžić za tri. Nema trojke za Spartak. Au, rastrčali su se jedni i drugi. Đukan Đukanović na kraju poentira. Čini mi se da je to... 1.54. 18. poen Đukana Đukanovića. 11. ima u prvom poluvremenu ova trojka i plus čini mi se dva puta za dva, sve u svemu. Odlična partija za playmakera gostiju. Krstović. Nije uspio Spartak da uzvrati trojkom. Kaplanović. Zakora Kaplanović, ali ništa od tog šuta i step backa. Na kraju Đukan Đukanović sa loptom, još 20 sekundi, dovoljno sasvim da igraju i duži napad gosti. Lična greška Gazibegovića, njegova četvrta i definitivno u velikom problemu Spartak kada su u pitanju visoki igrači. Tri lična, čini mi se Slado, četiri lična Slado je, četiri lične Gazibegović. Saša Gazibegović umesto njega na parketu, kao i Hristov, koji je zamenio Vuka Karadžića. Nije iskoristio prvo slobodno bacanje Jovan Stamenić. Pa i drugi put neprecizan. Miloš Nikolić sa loptom. Uf. Vrlo brzo i do kraja Nikolić. Nikog tu nije bilo ni da odreaguje, ni da stigne Nikolića. Lična greška, čini mi se, Kaplanović. A imaće Nikolić priliku da popravi učinak sa linije penala. Treća lična, broj 21, Kaplanović iz ekipe Metalca. Spartak, 54-54. Evo novog izjednačenja. Minijatura Nikolića u prethodna dva napada, odlično. Krstović, Slado je dobro reaguje. Želeo je Krstović da proigra Kaplanovića. Nije se odlučio na šut za tri. Nije Vasić izveo loptu za predviđeno vreme. Posed je za košarkaše Spartaka. Nikolić. Hristov. Blok Sladoja i dalje Hristov za tri s teške pozicije, ništa od toga. Hvata Bojan Krstović, pa Vasić zatim. Kasnije ovaj pas, nije znao ni Vasić šta će, odrazio se sa loptom, pa onda bacio pravo u ruke Spartakovog centra. Nikolić nastavlja da poentira, nastavlja sa dobrim potezima u napadu, 56-54, upravo zahvaljujući Nikoliću, Spartak ponovo vodi. Krstović, mora neko da se pridruži kapitenu Spartaka ukoliko žele da pobede na ovom susretu, plavo-beli, Nikolić... Nije pogodio, šteta, ovde možda mogao da sačeka da vidi ima li koga sa druge strane, a Kaplanović još jednom poentira i naterao je na prekršaj Sladoja, njegova
peta lična greška, čini mi se, iza Sladoja je. Ovo je meč završen. Peta lična, broj 22 Sladoje. Kaplanović je ubacio 13 poena. I najbolje na ovom susretu, naravno, uz Đukana Đukanovića. Evo i 14. poena za centra gostiju. 56-57. Nikolić prekršaj nad Hristovim, čini mi se. Vasić je napravio treću ličnu grešku, Saša Gazibegović, pa Barna, uručenje za Nikolića. Ostavlja je prostor Nikoliću da igra 1 na 1 domaći. Još 4 sekunde za napad, mora neko da rešava. Hristov za 3 iz velike daljine, ništa od toga, ofanzivni skok Barne koji je fouliran. Borbeni Barna, iznudio je ličnu grešku, gostio je novi posad za svoj tim. Metalic je, čini mi se, iskoristio bonus. Tako je. A četvrtu ličnu grešku napravio Kaplanović, odlazi na klupu, umesto njega na parketu je. 56-57. Mladen Pavlović sa brojem 20. Barna. Hristov Kojović je ušao u igru u ekipi Spartaka umesto Miloša Nikolića. Uf, lepa zamisao Hristova za Lučića da pošalje tu loptu. To nije prošlo. A u tom duelu sa Lučićem nastradao je tamo Aleksandar Vasić. Ostao na zemlji, ali na parketu, ali bit će sve u redu sa njim, brzo se pridigao. Nije iskorišten još jedan napad Spartaka. Đukanović organizuje napad Metalca. Đukan Đukanović. Vasić. Ovde možda bila i greška u koracima. Sve u svemu, Mladen Pavlović je stigao do lopte i poentirao. 56-59. Hristov. Ponovo lična, ponovo u borbi za poziciju. Ovoga puta Vasić je faulirao Gazibegovića. Saša Gazibegović će na liniju za slobodna bacanja. A Aleksandru Vasiću je to četvrta lična greška. Izmena kod gostiju. U igri je Dragomir Marojević koji je u prvom poluvremenu igrao jako dobro. Saša Gazibegović je iskoristio prvo slobodno bacanje. 57-59. Đukan Đukanović, pa Bojan Krstović za Marojevića, koji je fauliran. Pomenuo sam malo čas partiju Marojevića u prvom delu utakmice. Igrao je samo 6 minuta, ali za to vreme uspio da ubaci 7 poena. I uhvati 2 skoka u odbrani uz indeks 10, dosta dobar učinak. Sada koristi prvo slobodno bacanje, iskusni centar, 57-60. 2.50 do kraja treće četvrtine. Precizan je i drugi put. Marojević. 57-61. Nikola Hristov ulazi organizatora igre u ekipi Spartaka. Hristov i dalje. Lepe kretnje Nikole Hristova. Biće slobodnih bacanja za njega. Lična greška Jovan Stamenić, njegova treća,
Ristov izuzetan šuter, ali evo sada neprecizan, prvi put. Na drugi put je pogodio. 58-61 Đukan Đukanović. Bojan Krstović. Stamenić za Krstovića, odlična rampa Gazibegovića, pa Stamenić za tri, pogađa. Prva trojka Stamenića večeras, ali u pravom trenutku delovalo je da njegov tim nema rešenja za ovu akciju, ide lepo Hristov do kraja. Brzo se igra u ovim trenucima, nekako ekipe lako stižu do poena. Krstović, pa Marojević, bacio mu je loptu tamo gde su bila trojica igrača Spartaka, Barna, Hristov ide lopta na drugu stranu, tamo je Saša Gazibegović, nema njegove trojke. Neće nigde žuriti Đukan Đukanović, njegov tim ima plus 4 na minuti po do kraja treće četvrtine. Stamenić, pa ponovo Đukan Đukanović. Dobre promene, prednje promene Đukana Đukanovića, ostavio je sebi prostor za šut, ali nije bio dovoljno precizan. Kojović. Nekako u ovih poslednjih par minuta u trećoj deonici napad i oba tima se svode na individualna rešenja. I bez nekih uigranih akcija, bez nekih timskih rešenja. U međuvremenu Mladen Pavlović je zaradio tehničku zbog takozvanog flopinga, odnosno pokušaja da simulira faul u napadu. 61-64. Hristov. Gazibegović, sam je Lučić za tri. I je trojka. 64-64. Odlično rešenje Spartaka. U ovoj situaciji Đukan Đukanović. Krstović. Stamenić. Ponovo Bojan Krstović, još 7 sekunde za napad Metalca. Ide 1 na 1, Krstović nije pogodio. Prilika za kontru Spartaka, Hristov, još 20 sekundi. Pun napad će imati plavo-beli do kraja četvrtine. Čeka Hristov i dalje lopta kod njega. Vrlo lepo za Gazibegovića, Barna, na vreme šutirao Filip Barna i pogodio. Sjajno. Jako lepo. Nakon 30 minuta, 67-64, odličan finiš deonice Spartaka. Početak je poslednje deonice utakmice 24. kola Košarkaške lige Srbije između Spartaka i Metalca iz Valjeva. Barna do kraja nije pogodio, Kojović hvata. Videli ste kako je završena treća četvrtina onom trojkom Filipa Barne, koja je poprilično naljutila sve u taboru Metalca. Greška u vođenju Nikolića. Metalac svakako pred ovaj susret apsolutni favorit sa skorom od 14 pobjeda i 9 poraza i na petoj poziciji u Košarkaškoj ligi Srbije. Spartak obrnut skoro, 14 poraza i 9 pobjeda. Krstović za 3.
I da trojka iskusnog Bojana Krstovića, moraju da paze na njega košarkaši Spartaka. 67-67. Anulirano je ono trojka Barne s kraja treće četvrtine. Lučić za Gazibegovića. Nije pogodio Saša Gazibegović. Krstović. Đukan Đukanović. Ostavio je za Stamenića. Ponovo Đukan Đukanović. Ima još dovoljno vremena za napad Metalca. Za lopta za Marojevića. Video je mi smeč Đukanović. Gde je Marojević ostao protiv Miloša Nikolića i odmah to iskoristio. Nikoliću je to prva lična greška. Pokušaj proigravanja za Stamenića. Lična greška Lučić. Biće slobodno bacanje za Jovana Stamenića. Lučiću je to treća lična greška, već druga za Spartak. Nepuni dva minuta igre u poslednjoj četvrtini. Neprecizan Stamenić prvi put. Drugi put je pogodio, svirena je namerna lična Lučiću, tako da je lopta sa strane za goste iz Valjeva. Đukanović. Krstović. Barna je ispred njega. Dobra odbrana Filipa Barne. Pavlović za Marojevića, ponovo loše dodavanje za centra gostiju. Ali na kraju Stamenić za tri, šta je sada pogodio Jovan Stamenić sa 8 metara preko ruke na isteku napada. Ništa se ovde nema zameriti odbrani Spartaka. Nikolić. Lepo ide lopta, ali se dobro i vraćaju na pozicije košarkaši Metalca. Barna za tri, Stebeka nije pogodio, Lučić faul u napadu ili Kojović, nisam siguran. Ipak Lučić, njegova četvrta lična greška. Sada je obrnuta situacija u odnosu na treću deonicu kada su brzo napravili tri faula košarkaši Metalca, sada bez prekršaja Metalac, ali već tri timska faula Spartaka za nepunih tri minuta igre. Pavlović, pa Marojević. Lepo to završava Marojević. 67-73. Košarkaši Metalca polako preuzimaju kontrolu kada je ova utakmica u pitanju. Krstović pravi ličnu grešku, Barna će na liniju za slobodna bacanja. Precizan prvi put Filip Barna. I drugi put je pogodio. 69-73. Pavlović. Marojević. Ponovo ide lopta na visokog centra gostiju. Sada nije pogodio. Barna je već na drugoj strani. Lepo za Kojovića. Školski kontranapad. Ali se treba vratiti. Stamenić je sam. Video je to Gazibegović. 71-73, ponovo je Spartak na samom posled za ostatak. Pavlović. Krstović iz driblinga za dva. Pogodio je mnogo puta takve šuteve, sada nije prošlo. Barna vraća Nikoliću, koji nastavlja sa organizacijom napada svoje ekipe. Nikolić za tri, nema koša, hvata Krstović. Pa onda vuče napad. Đukan Đukanović, jako lepo, nema poena za njega. Nikolić je na drugoj strani. Sada nije želeo za tri, sačekaće Miloš Nikolić.
Igra ovde 1 na 1, pa ostavlja za Gazibegovića. Barna izblokirana, ovaj njegov pokušaj za 3. Marojević je tu bio, Krstović, Đukanović. Jako se brzo igra u ovim momentima. Lična greška Saša Gazibegović. Vidjet ćemo šta su spremili košarkaši Metalca iz ovog time-outa. Nikola Hristov je doveo Spartak na plus 7. Đukan Đukanović pogađa trojku, sada je plus 4. 2.20 do kraja. Miloš Nikolić. Prekršaj Đukanovića. Biće slobodnih bacanja za Nikolića. Ne, izvinjavam se. Tek drugi timski prekršaj Metalca. Tako da je lopta sa strane za Spartaka. Gosti mogu da odigraju agresivnije u odbrani. Novi prekršaj Đukanović. Njegova treća lična greška. Nikolić. Stao je sa driblingom Nikolić, tu je Kojović, još 6 sekundi za napad Spartaka. Nikolić za 3, ništa. Neće ga, pa neće večeras šut za 3 poena. Đukan Đukanović. Pa onda lagani poeni za Kaplanovića, Metalac je iz time-outa napravio seriju 5-0 i stigao ponovo na samo posle za ostatka, ponovo imamo potpuno egal utakmicu, time-out Spartak. Da vidimo kako će rešenje tražiti Spartak, dugo nije bilo poena iz obruča, Lučić, ništa, ali tu je Gazibegović da pokupi ofanzivni skok, jako važan poen za Spartak koji vraća plus 4. Hristov u ovom trenutku lider u ekipi Spartaka sa 18 poena, ali Nikola Hristov u prvom poluvremenu čini mi se završio sa 6 ili 7. Peta lična greška Kojovića. Za njega ovaj meč završen, Barna će u igru. Na drugoj strani najbolji su Đukan Đukanović i Kaplanović, 21 i 20 poena. Na liniji za slobodna bacanja je Mladen Pavlović. Prvi put precizan, 86-83. Drugi put nije pogodio. Hristov. 86-83 za domaću ekipu. Hladnokrvno je preneo ovu loptu preko pola Hristov. Prekršaj Jovana Stamenića. Biće slobodnih bacanja za Nikolu Hristova. Vrlo, vrlo. Hladnokrvno Hristov, ipak lopta sa strane, bio je žestok pritisak košarkaša Metalca, Nikolić, prekršaj nad Nikolićem, ponovo Đorđe Kaplanović, čini mi se da je za njega ovaj meč završen upravo tako, sjajan učinak Kaplanovića, bio je zaista među najboljima večeras u svojoj ekipi, 20 poena. A da vidimo Miloša Nikolića sa linije penala. Minut i 6 sekundi, dovoljno vremena da se dosta toga promeni, ali plus 4 ima Spartak. Malo ko je ovde očekivao da će Spartak protiv 5 ekipe na tabeli koja želi među prve 4 svakako stići do pobede, ali evo na korak su plavo-beli od toga. Đukan Đukanović, Vasić za 3, ništa, hvata Gazibegović, stiže lopta do Nikolića, treba samo sačekati. Hristov ostavlja za Nikolića, prošlo je dosta vremena, Hristov, lopta za Spartak. 37 sekundi do kraja. I zaista je potrebno čudo da sada stigne
Metalac ovaj za ostatak od 5 poena neće praviti prekršaj gosti. Hristo gubi loptu. Prilika za lake poene Metalca. Stamenović je pogodio. Sada lična greška Jovan Stamenić. I umalo da bude i tehnička zbog prigovora, ali zaista bio faul. Preoštar start nad Hristovim, koji će na liniju za slobodna bacanja. Ukoliko Hristov pogodi barem jedno od dva slobodna bacanja, Metalcu će trebati dva napada da u preostalih 27,8 sekundi. Dakle, u tih preostalih 27,8 sekundi će im trebati dva napada barem za izjednačenje ili pobedu. Teško je verovati da gosti to mogu da stignu, ali dešavala su se i veća čuda u košarci. Hristov precizan prvi put, definitivno igrač utakmice Hristov. Bez obzira na to ko pobedi, 90:85 plus 5 ima Spartak, ličnu grešku prave sada domaći nad Đukanom Đukanovićem, možda suviše brzo. Možda suviše brzo, nisu protekli ni dve sekunde. A Đukan Đukanović je već na liniji za slobodna bacanja, ima priliku da ponovo vrati svoju ekipu na samo jedan posad za ostatka, odnosno na tri poena minusa, ako oba puta poentira. Prvi put precizan Đukanović. 90:86. I drugi put je pogodio. Barna, Hristov. Iza leđa za Barnu. Lučić ne da loptu, sjajno. Hristov fauliran. I tehnička. Apsolutno nesportska. Apsolutno opravdana odluka sudija. Pavlović je zaradio nesportsku. A Hristov je zaslužio da stavi tačku na pitanje pobednika kada je ova utakmica u pitanju. 91:87, 14,6 do kraja. Novi boj Hristova za Spartak. 92:87 i evo sada vidite, poštovani gledalci, koliko je ovaj momak falio ekipi Spartaka, a bio je dobar deo sezone povraćen. Večeras sigurno junak pobede, oprostit će za domaće publike, košarkaši Spartaka triumfom i zaslužili su to bez obzira na sve probleme koje su imali tokom ove sezone. Morat će da izađe Pavlović van terena zbog prigovora i zbog nesportskog ponašanja. To je sada manje važno. Barna izvodi loptu. Hristov. Preneo je preko pola. Barna, ponovo Hristov. Kraj meča. Kraj meča. Spartak je savladao Metalac iz Valjeva rezultatom 92:87. Velika pobjeda Spartaka i velika partija Nikole Hristova, 20 poena. Večeras i zaista dobra košarka, veliki broj poena, 92:87, publika koja je došla da gleda večeras Spartak i Metalac, imala je i šta da vidi. Definitivno Spartak iznenadio na najprijatniji način. Nadamo se da će narednih sezona, od naredne takmičarske godine, plavo-beli imati pre svega manje problema kada su povrede u pitanju i da ćemo ponovo gledati u Subotici kvalitetnu košarku. Dakle, na kraju Spartak 92, Metalac 87. Ostanite uz program televizije Subotica i uživajte. Sportska redakcija vam želi svako dobro. Doviđenja.